Demokratski front smatra da suđenje nosiocima pravosudnih funkcija treba da bude direktno televizijski prenošeno kako bi se građani uvjerili kakvi su bili profesionalni, ljudski i moralni dometi onih koji su dijelili pravdu decenijama u Crnoj Gori, saopštio je medijski tim Demokratskog fronta. Prethodnih nedelja su građani Crne Gore, zahvaljujući Sky komunikaciji, dobili konkretnu potvrdu svega onoga o čemu Demokratski front govori godinama. Crnogorsko pravosuđe je jedan od ključnih nosilaca organizovanog kriminala i korupcije. Očigledno da je mafija kontrolisala sve i da su kontaminirani svi sudovi. Izgleda da te trule daske koje su pominjali neki učesnici bivše vlasti obuhvataju trulež kompletnih institucija, čast manjem broju hrabrih izuzetaka, navodi se u saopštenju Demokratskog fronta. Specijalno državno tužilaštvo pokrenulo je izviđaj po krivičnoj prijavi koju je Ministarstvo odbrane, dok je na njenom čelu bila Olivera Injac, podnijelo protiv nekadašnjeg ministra odbrane Predraga Boškovića zbog podjele sredstava nevladinim organizacijama od 2018. do 2020. godine. To je danu potvrđeno istog tužilaštva. U navedenom predmetu izviđaj je u toku, a više informacija i podataka nije moguće saopštiti zbog zaštite interesa postupka. Svim korisnicima koji prenose ili preuzimaju objavljenu informaciju o predmetima u kojima su lica prijavljena, osumnjičena, okrivljena ili optužena za krivična djela, specijalno državno tužilaštvo ukazuje na pretpostavku nevinosti predviđenu Ustavom Crne Gore i Zakonikom o krivičnom postupku, koja podrazumijeva da se svako smatra nevinim dok se njegova krivica ne utvrdi pravosnažnom odlukom suda, saopštila je danu specijalni tužilac Sanja Jovićević. Izmjene zakona o registrima prebivališta i boravišta ključ su za rješavanje problema biračkog spiska koji Crna Gora decenijama ne može da riješi, ocijenio je ministar bez portfelja Zoran Miljanić. Ako bi se vraćali unazad 30 godina, jasno je kome je u prethodnom periodu odgovarao nesređen birački spisak. Onima koji su mogli da manipulišu biračkim spiskom, glasovima, sa svim onim što smo imali prilike da gledamo i što se događalo u prethodnom periodu, rekao je Miljanić u intervju agenciji Mina. Miljanić, koji je ranije bio državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova, kazao je da se centralni problem nalazi u neurednom registru prebivališta crnogorskih građana. To znači da crnogorski građani koji idu na rad u inostranstvo ili se sele iz Crne Gore, do sada po zakonu o prebivalištima i boravištima nije su imali zakonsku obavezu da se odjave, pojasnio je Miljanić. Alternativa je zgrožena činjenicom da se prava radnika tako lako gaze. Ukidanje neradne nedelje nije smio ni DPS da uradi. Izgleda da će nova vlada to uraditi bez i malo stida, kazao je za portal Adria Vesko Pejak, koordinator Alternative. On je naglasio da već sada neradan dan nema od 30 do 40.000 radnika koji rade u građevinarstvu, pekarama, taksi službama, obezbjeđenju. Ukidanjem neradne nedelje broj radnika koji rade bez slobodnog dana povećava se na 70 do 80.000. To znači da će svaki drugi radnik u privatnom sektoru biti ugrožen. Ironija je to da o njihovoj sudbini odlučuju ljudi koji imaju slobodne dane i koje ovi radnici plaćaju da ih štite, istakao je Pejak. Predsjednik socijaldemokrata Damir Šehović kazao je da premijer Dritan Abazović nema šta da traži na samitu Otvoreni Balkan, te da niti može niti smije preuzeti obaveze u ime Crne Gore. Samit Otvoreni Balkan nije trka Formule 1, pa da Abazović može, uprkos tome što Crna Gora nije članica, da pođe tek tako na sastanak, samo da bi ispunio još jedan dječački san ili se dodvorio nekom. Obaveze u ime Crne Gore niti može niti smije preuzeti, iako je vjerovatno obećao da hoće, naveo je Šehović na Twitteru. Samit Otvoreni Balkan biće održan u Ohridu.
Da Crna Gora nije zaboravila braću na Kosovu i Metohiji, dokazuje i nedavno pokloničko putovanje Miholjskog zbora, koji je uručio donaciju crkvi Svetog Nikole u Velikoj Hoči, u okviru obilaska najvećih srpskih manastira, kome je prisustvovalo preko 50 građana, po prvi put je na pokloničkom putovanju organizovano i jedno vjenčanje i krštenje. Miholjski zbor je kao organizator pokloničkog putovanja svim putnicima priredio posjetu srpskim manastirima na Kosovu i Metohiji. Ljudi iz svih krajeva Crne Gore su više puta imali priliku da u organizaciji Miholjskog zbora odu u posjetu najvažnijim svetinjama. Ovoga puta putnici su prvi dan imali priliku da posjete Pećku patrijaršiju, Visoke Dečane i crkvu Svetog arhiđakona Stefana. Sjutradan su prisustvovali liturgiji u crkvi Svetog Nikole, za koju je skupljena novčana pomoć. Nakon toga u crkvi Svetog Đorđa posjetili su bogosloviju, manastir Bogorodice Ljeviške i manastir Arhangela Mihajla. Milena i Jovan u ime organizacije su kazali da im ovakve akcije pričinjavaju zadovoljstvo, jer pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. To nisu samo novčana sredstva u pitanju, mi dosta često odvojimo i garderobu i hranu. Imali smo i veliku akciju kada su uvedene akcize na robu iz Crne Gore, jel tako? I Srbije. Tako da je naša organizacija uz pomoć dobrog naroda, naših donatora, obezbijedila 8 šlepera hrane koje smo poslali na Kosovo i Metohiji. Imali smo pred novu godinu akciju novogodišnjih paketića deljenih, 1000 paketića za 1000 osmijeha. To smo podijelili u našim enklavama gdje narod ne živi baš tako sjajno i u nekim uslovima koji nisu dostojni čovjeka. To je jedna akcija koja nam je također posebno draga jer smo uspjeli da usrećimo onu najmlađu populaciju, a to nam je zapravo i bio cilj. Opremili smo 4 vrtića, tu su nam pomogli naši, imamo odbor u Gračanici. I ovim ih putem pozdravljam naše ljude iz Gračanice, Miholjskog zbora. Oni su nam rekli koje su to mjesta koja bi trebali da pomognemo i opremimo, gdje su smješteni naše djeca i naši ljudi, stanovništvo, jeli, srpsko. Kosovo za nas nije samo zemlja. Kosovo je za nas nešto što ne može rečima da se opiše i stvarno je poseban osjećaj kada kročite na ovu svetu zemlju. I nadamo se to da će prilike u budućnosti biti malo drugačije za srpski narod na ovim krajevima i da će imati manje potrebe za pomoć, da će moći sami da sebi organizuju bolji život, a mi ćemo do tada uvijek biti tu da im pomognemo koliko naše mogućnosti i nadamo se da će i odaziv sljedeći put za neku akciju biti mnogo bolji. Ja bih samo dodao i dok ne ima i jedan Srbin na našem svetom Kosovu, da će ovo biti sveta srpska zemlja i mi ćemo ih pomagati koliko god budemo mogli. Problema u putu i na granici, kažu, nije bilo. Dokumenta na granici su jedino što je od putnika traženo, a sam prolazak kroz grad protekao je u najboljem redu. Ovo putovanje je ipak bilo posebno lijepo za sve. Radmila i Perko Karadžić opštinski su vjenčani prije više od 4 decenije, a svoju ljubav krunisali su crkvenim vjenčanjem. Članovi Podgoričkog odbora Miholjskog zbora imali su, kako kažu, čast da kumuju ovoj ljubavi. Ja već duži niz godina razmišljam da to uradimo i to baš ovdje na Kosovu. Imamo 41 godinu, kao što ste sami rekli, opštinskog braka, 3 divne djece i 6 unučadi na koje smo beskrajno ponosni do danas i željeli smo, naravno kršteni smo jako davno, da i obavimo i crkveno vjenčanje na Kosovu. To smo i uradili. Posebnu zahvalnost dugujemo Miholjskom zboru koji nam je sve to omogućio, organizovao i na jedan predivan, nezaboravan način sve to uradio. Svako gleda gdje su mu korijeni i gdje mu je kolijevka. Tako i u nama se probudilo nešto iskonsko uz poštovanje svih ostalih, da i mi imamo svoje korijene, da je ovo kolijevka srpskog roda i da mi trebamo da damo taj mali skromni doprinos da ovim činom da to obavimo ovdje na Kosovu. Pored vjenčanja, ekipa Adria televizije snimila je i krštenje Bojana Klekića.
Ideja da se krsti na Kosovu rodila se odavno, a odluka je nastupila pošto je čuo za pokloničko putovanje. Za ovu odluku kaže da mu je jedna od boljih u životu. Prosto ne znam da li postoje dovoljno i vokabular riječi i mogućnost da trenutno čovjek opiše kako se osjeća. Ja naročito sad prepun sam emocija, ali od starta me prati neko blaženstvo, a vidim i saputnicima na našem putovanju da prosto to je neka mirnoća koju Kosovo i Metohija donose u našem duhu, našim srcima, u našim životima. Osjećaj krstiti se na samo takvom mjestu je ono, čini mi se da sad treba da preskočim ovo brdo da bih mogao to da preskočim. Eto tako. Pored toga utisci od samim našim svetinjama, mislim da ne treba trošiti riječi, prosto svi ljudi koji imaju i dileme šta nama znači Kosovo, treba prosto da dođu i da vide to, uvjere se svojim očima, svojim čulima i da onda prispitaju svoje stavove u vezi Kosova i u vezi toga šta ta zemlja za nas predstavlja. Svim putnicima koji su bili dio ove posjete poruka je zajednička. Kosovo je posebno mjesto na koje se uvijek vraćaju, mjesto za koje vezuje posebna emocija i mjesto gdje se spaja porijeklo svih njih. To sam ja, to je sve iza mene, uspomene koje dugo čekam, koje na viru od kad smo kročili ovdje na ova vrata. Meni samo lepa sećanja, zato samo kad uđem u Pećku, u dvorište Pećke Patrijašije, tu se osjećam živom. Ono drugo sve ne želim da mislim, želim da zaboravim. Želimo da budemo ovdje, a ne možemo. Tako da, to je nekako vraćanje, nostalgija i vrijeme u koje smo proveli ovdje, koliko god je bilo i vrijeme rata i svega ostalog, nama je opet više smo ovdje nego tamo. Sada je sve fenomenalno organizovano, tako da bezbedno je, nema nikakvih problema. Nismo imali problema ni na granici, ni u toku puta, ništa, tako da... Nema problema i kad smo mi tada išli, ali posle toga su nastali problemi, pa onda uvek postoji strepnja. One koje ostaviš kući, strepiš o tome, roditelji također brinu. Pa došao sam na obilazak manastira, to je svetinja na Kosovu, sa ekipom Miholjski zbor. Mogu reći da je jako fino, da nam je ovo putovanje do Patrijaša je baš fino palo. Ova tura nije kompletno Kosovo, tačnije ovo je samo metohijski dio, ali se nadamo da ćemo u nekoj, nadam se, skorijoj budućnosti opet posjetiti naše svetinje i one koje nismo obišli, one koje smo obišli, rado ćemo im se vraćati. Pa teško je za dva dana sabrati se utiske, to treba sve da legne, jer pre svega došli smo u Srpski Jerusalim, naše sveto Kosovo. Previše toga viđeno, previše svetinja, previše svega, slava Gospodu na svemu. Prosto treba da prođe vrijeme da se sve to malo slegne i da se i sabere i oduzme na kraju. Nema nikakvih primedbi u smislu čega se inače naš narod obično i boji i plaši. Hoće li biti provokacije, hoće li biti ovoga, hoće li biti onoga, nema ništa od toga. Jedno jako lijepo gostoprimstvo u Hoči, gdje smo dočekani i tekako na jedan lijep način, gostoprimljiv, domaćinski. Mislim da su istinski heroji ovdje, da su to naša bratija i monaštvo i monahinje. Kosovo, to je sveta srpska zemlja, zemlja natopljena krlju naših predaka, trenutno okupirana, ali evo, to ne može čovjek da objasni. Kad dođe ovdje, vidi neke stvari i vidi da, što se kaže, da dolaze neko bolje vrijeme, dolaze neki novi klinci i da će srpski narod da vaskrsne. Ljudi planiraju, Bog odlučuje. Mene nešto dublje vuklo da posjetim ovo drugi put Kosovo i srećen sam zbog toga. Najznačajniji srpski manastiri, kao što su Dečani i Bogorodica Ljeviška, nalaze se pod zaštitom UNESCO-a, ali im je ipak potrebna i zaštita KFOR-a. Sve mirno. Tajac. Ćuti polje ravno gde nekad pade za četama četa. Iz mnoge krvi izniknuo davno crven i plav. Kosovom božur cveta.
Beograd i Moskva će potpisati novi gasni ugovor na 3 godine, saopštio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poslije telefonskog razgovora sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Ako sve realizujemo, imat ćemo po pitanju gasa sigurnu zimu, rekao je Vučić. On je istakao da će cijena gasa biti veoma povoljna i da će kubni metar Srbiju koštati i 10 do 12 puta manje nego u Evropi. Sadašnji gasni ugovor Srbije i Rusije ističe 31. maja. U saopštenju iz Kremlja se navodi da su Putin i Vučić dogovorili da Rusija nastavi nesmetano da snabdjeva Srbiju prirodnim gasom, kao i da su razgovarali o situaciji u Ukrajini i na Kosovu. Ministar unutrašnjih poslova u vladi Srbije Aleksandar Vulin ocijenio je da je dogovor o gasu koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić postigao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom dokaz koliko se poštuje odluka Srbije da ne učestvuje u antiruskoj histeriji. Vučić je posljednji slobodni lider u Evropi, njegova hrabrost i upornost u zaštiti Srbije se cijene. Slobodan vođa slobodnog naroda donosi odluke koje su dobre za Srbiju i ne prima naređenja, naveo je Vulin u saopštenju. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski posjetio je danas ukrajinske trupe na linijama fronta u sjeveroistočnoj ukrajinskoj oblasti Harkov, saopšteno je iz kabineta predsjednika Ukrajine. Ova posjeta predstavlja njegovo prvo zvanično pojavljivanje van Kijevske oblasti od početka ruskog napada na Ukrajinu 24. februara, prenio je Reuters. Portparol Ministarstva odbrane Rusije general-major Igor Konašenkov iznio je nove podatke sa fronta u Donbasu i potvrdio da su ruske snage, koristeći visokoprecizne rakete, uništile veliko skladište oružja ukrajinskih snaga na prostoru fabrike u Krivom Rogu u Dnjepropetrovskoj oblasti. On je saopštio i da su oboreni ukrajinski avion Su-25 i 4 drona. Rusija nema na namjeru da upotrijebi taktičko nuklearno oružje u Ukrajini, saopštio je ruski ambasador u Londonu Andrej Kelin u intervju BBC-u. Taktičko nuklearno oružje u skladu sa ruskom vojnom doktrinom ne koristi se u takvim konfliktima. Mi imamo striktni spisak uslova upotrebe taktičkog nuklearnog oružja, naglasio je Kelin. Adria Jadran medijska grupa organizovala je u Beogradu promociju festivala Skale pod sloganom Naše more, naše skale na festivalu manifestacija, destinacija i degustacija Beogradski manifest. Adria Jadran medijska grupa bila je organizator promo događaja u saradnji sa Radiom S kao i turističkom organizacijom Herceg Novog, gdje će festival i biti održan 26. 27. i 28. juna. Svi detalji vezani za festival Skale, kao i očekivanja, predstavljena su brojnim posjetiocima Sava promenade, gdje se Beogradski manifest i održava. Organizatori u saradnji sa turističkom organizacijom Herceg Novi su objasnili značaj ovog festivala, koji će nesumnjivo biti zamajac ljetnje turističke sezone. Sjutra će biti promjenjivo i nestabilno, povremeno i mjestimično kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Lokalno su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode. Vjetar južnih smjerova slab do umjeren, mjestimično i pojačan. Jutarnje temperature vazduha od 8 do 20, najviše dnevne od 18 do 27 stepeni.